Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Sve za futbal. U ovom videu ćemo pričati o situaciji oko navijačkih grupa Bosne i Hercegovine. Haos je nastao dok za samo 10 dana igramo ključne utakmice. Ovo nam nikako ne treba i ovo ne miriše nikako na dobro. Vjerovatno nas očekuju sukobi i dosta haosa oko fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Nadamo se da to neće utjecati na teren i na sami rezultat, ali nažalost teško je se nadati tome. Krećemo iza samog početka. Prije 2 dana smo dobili vijest da je osnovana nova grupa reprezentacije Bosne i Hercegovine, nova navijačka grupa. U pitanju je grupa BH Hooligans koja ima itekako čudno ime. Hooligansi se povezuju naravno sa osobama koje čine nerede oko terena, na tribinama i naravno i na terenu. To nam svakako ne treba s obzirom da imamo već jednu veliku, jaku podršku, jednu grupu koja ima respekt svih drugih reprezentacija širom Evrope, a ta grupa je naravno BH Fanatikos. Uz BH Fanatikos ima tu i drugih grupa, Ljuti Krajišnici na primjer, o kojima ćemo također pričati u ovom videu. Dakle, prije 2 dana osnovana je grupa BH Hooligans u Sarajevu. Nije bilo nikakvih vijesti u prvom jeku, naravno dočekano je to čak i pozitivno možemo reći, jer naravno na tribinama ima mjesta za sve. BH Fanatikos ostaje naša glavna grupa, ali naravno i BH Hooligansi su imali svoje mjesto. Odmah je najavljeno da će podržati ekipu protiv Rumunije, dakle očekivala je se paklena atmosfera, nije se znalo mnogo o toj grupi, ali već sutradan su izašle dosta čudne informacije. Odmah je se povezao predsjednik Nogometnog saveza Vico Zeljković za ovu ekipu i za ovu navijačku grupu. Naime, Vico Zeljković je sam i angažovao ovu grupu i osnovao ovu grupu uz pomoć par kriminalaca, nema drugog imena za ovakve ljude. Navodno, glavni cilj jeste da huliganci preuzmu tribinu i da BH Fanatikos se utiša i smakne sa tribina. Svi znamo da BH Fanatikos javno osuđuju nogometni savez, u svakoj utakmici imaju itekako šta reći za njih, tako da je svakako bilo uvijek tenzija između Fanatikosa i nogometnog saveza, pogotovo u posljednjih par godina. Ali ova situacija itekako smrdi, itekako ne ide nikako na dobro. Jasno je da nogometnom savezu, a pogotovo Vici Zeljkoviću, smetaju izjave i skandiranja BH Fanatikosa, ali ovo jednostavno nije prihvatljivo i ide predaleko. Nadamo se da neće doći do sukoba između BH Fanatikosa i BH Hooligansa, ali izgleda da je ova grupa i napravljena zbog tog razloga. Tu teoriju potvrđuje i činjenica da BH Fanatikosi, a ni Ljuti Krajišnici nisu dobili svoje ulaznice za utakmicu protiv Rumunije. Svi znamo koliko je bitna ova utakmica, svi očekujemo jednu paklenu atmosferu u Zenici i tekako će nam biti to potrebno za prolazak dalje i za pobjedu protiv Rumunije, ali nažalost, kažemo, ova atmosfera nikako ne miriše na dobro. Izgleda da veliki problemi slijede s obzirom da BH Fanatikosa ni Ljuti Krajišnici nisu dobili svoje ulaznice, javno su to objavili i osudili. Zvanična priča Nogometnog saveza jeste da je ovo visoki rizik, utakmica sa visokim rizikom i da je veoma ograničen broj ulaznica koji je pušten u slobodnu prodaju, ali ovo jednostavno se ne smije dopuštati. 25 godina pune podrške BH Fanatikosa, mora biti unaprijed dogovoren broj ulaznica za Fanatikose. Ovo je velika organizacija, nije tek tako doći na utakmicu. Nažalost, veliki propust saveza, ali ovo svakako ne izgleda na obični administrativni propust, već na svjesno udaljivanje grupe sa tribina. Ova skandalozna situacija svakako je izazvala burne i mnoge reakcije širom svijeta i širom BH sporta. Izjasnili su se naravno navijačke grupe, spomenute navijačke grupe koje su najavile uprkos svim preprekama dolazak u Zenicu, a polako se javljaju i BH sportisti. Izjasnili su se legendarni košarkaši Musa i Nurkić, a također aktivni Zmajevi Demirović, Dedić i Jusuf Gazibegović. Sigurno će uslijediti još burnih izjava, još podrške BH Fanatikosima.
Ovo, kao što smo rekli, ne miriše na dobro samo par dana prije ključne utakmice, a ono što je još gore jeste da su se par političara naravno zauzeli za ovu situaciju i odmah dali izjave. Ovo prelazi svakako svaku mjeru sporta, ne miriše na dobro kao što smo rekli. Nadamo se da ovo neće ići predaleko, da će se brzo spustiti lopta, jer nam treba puna podrška svih Bosanaca i Hercegovaca, svih ljubitelja ove reprezentacije. Svi moramo biti zajedno, bodriti našu reprezentaciju, idemo do pobjede, nadamo se da će se ovo sve smiriti. Hvala vam što ste pratili ovaj video, koji je vaš komentar na ovu situaciju, ostavite to u komentaru, a mi se vidimo uskoro. Hvala vam.